Na osnovu predloga izmene i dopune programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Leskovca za 2019. koji su usvojili članovi gradskog veća na danas održanoj sednici, stekli su se uslovi za isplatu poljoprivrednih proizvođača u iznosu od 50% u vrednosti računa bez PDV-a, a koji su podneli svoje zahteve na konkurs za dodelu podsticajnih sredstava. Na javnom nadmetanju za prodaju zemljišta i lokala u javnoj svojini grada, koje je održano u Skupštinskoj sali, samostalno zanatsko-trgovinska radnja Bici i DOO Fenki kupili su dve parcele na lokaciji bivšeg Jugekspresa, dok je preduzeće Bagdala Gradnja kupilo lokal u ulici Svetozara Markovića. Zaposleni na službi za patološko-anatomsku dijagnostiku Leskovačke opšte bolnice danas su u prisustvu kolega iz drugih gradova, predstavnika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i ostali gostiju iz zemlje i regiona obeležili jubilej 50 godina rada pri Leskovačkoj bolnici. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Zvezdana Pejičić. Na osnovu predloga izmene i dopune programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Leskovca za 2019. koji su usvojili članovi gradskog veća na danas održanoj sednici, stekli su se uslovi za isplatu poljoprivrednih proizvođača u iznosu od 50% u vrednosti računa bez PDV-a, a koji su podneli svoje zahteve na konkurs za dodelu podsticajnih sredstava. Reč je o merama investicije u fizičku imovinu, potom investicije za unapređivanje i razvoj ruralne infrastrukture i podsticaji za promotivne aktivnosti. Sredstva budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede iz kojeg će se i obaviti isplata za navedene mere ove godine uvećana su za 5 miliona dinara i umesto dosadašnjih 26 miliona iznosi 31 milion. U periodu od 15. jula do 9. avgusta, koliko je konkurs bio otvoren za meru investicije u fizičku imovinu, poljoprivredni proizvođači su pokazali najviše interesovanja i podneli ukupno 783 zahteva, za investicije za unapređenje i razvoj ruralne infrastrukture 4 zahteva, a za podsticaje za promotivne aktivnosti pristigla su samo 2 zahteva. Ovom izmenom i dopunom za šifru mere 101 opredeljeno je 29.469.167 dinara, za meru 301, odnosno bušenje bunara, 330.000 dinara i za meru 402, 1.116.038 dinara i za prenete obaveze iz prethodnog perioda 84.795 dinara, što ukupno iznosi 31 milion. Odnosno 30 miliona dinara je za subvencije, a milion dinara za organizovanje manifestacije Dani jagode, višnje, kruške, paprike i krompira. Gradski većnici dali su saglasnost na odluku o usvajanju zahteva po javnom pozivu za podršku mladim talentima, čime će biti nagrađena 201 mlada osoba na Dan grada 11. oktobra. Pravo da konkurišu imali su mladi talenti do 30. godine života. Finansijska podrška se dodeljuje u oblasti nauke, obrazovanja, sporta, kulture i umetnosti, usavršavanja. Komisija je zasedala, primila je 265 prijava i komisija je odlučila da 201 lice, to jest mladi talenat, ispunjavaju opšte i posebne uslove pravilnika, dok 64 lica ne ispunjavaju uslove konkursa. Još jedan predlog odluke koji je usvojen odnosi se na odobravanje finansijskih sredstava za sufinansiranje projekta pošumljavanje javne zelene površine Spomen park i zone zaštitnog zelenila, čime će od oko 950.000 dinara, koliko iznosi ukupna vrednost ovog projekta, oko 750.000 odobriti Ministarstvo za zaštitu životne sredine, a ostatak Fond za zaštitu životne sredine grada Leskovca. Ovo sredstvo koristit će se za realizaciju iz aktivnosti i projekata, pošumljavanje, navodka dobrovrednih sadica visokih hrišćera i čdinara prema uslovima iz konkursa. Radi se o autohtonim vrstama i biljni materijal koji će se koristiti, a to je beli jasen, javor, hrast kitnjak i crni bor. Na sednici gradskog veća usvojen je i predlog rešenja o obrazovanju komisije za izbor projekta pravnih lica iz oblasti zaštite i unapređenja životne sredine, koja će odlučivati o zahtevima pristiglim na javni konkurs
za finansiranje i sufinansiranje projekata iz Fonda za zaštitu životne sredine, koji ima ukupno opredeljena sredstva u visini od 3,3 miliona dinara. Na javnom nadmetanju za prodaju zemljišta i lokala u javnoj svojini grada, koje je održano u Skupštinskoj sali, samostalno zanatsko-trgovinska radnja DIC i DOO Franki kupili su dve parcele na lokaciji bivšeg Jugekspresa, dok je preduzeće Bagdala Gradnja kupilo lokal u ulici Svetozara Markovića. Na osnovu ove prodaje budžet grada Leskovca biće uvećan za nešto malo više od 55 miliona dinara. U lokaciji nekadašnjeg Jugekspresa prodate su dve parcele, jedna površina je 11.000 metara kvadratnih, druga površina je 7.883 metara kvadratnih, a kasnije u 11 sati je održana i licitacija za prodaju lokala. Prodat je lokal koji je u javnoj svojini grada u ulici Svetozara Markovića broj 18. Prihod po ovim prodajama grada Leskovca je malo preko 55 miliona, tačnije 55 miliona i 50 hiljada dinara. To je značajan prihod za grad Leskovac. Na taj način stavljamo i resurs imovine grada u cilju privrednog razvoja grada Leskovca, imajući u vidu da su kupci te imovine domaća privredna društva koja planiraju proširenje svojih kapaciteta. Na javnom nadmetanju koje je održano danas nije bilo zainteresovanih kupaca za lokal u starom zanatskom centru. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su Mđ starog 56 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je on 25. septembra ove godine tokom noći polio benzinom i zapalio automobil Hyundai, vlasništvo Ministarstva pravde koje koristi predsjednik Osnovnog suda u Lebanu, a koji je bio parkiran ispred dvorišta kuće. Vozilo je izgorelo u podmetnutom požaru, a tom prilikom nije bilo povređenih. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će, uz krivičnu prijavu, biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Lebanu. Zaposleni na službi za patološko-anatomsku dijagnostiku Leskovačke opšte bolnice danas su u prisustvu kolega iz drugih gradova, predstavnika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i ostalih gostiju iz zemlje i regiona obeležili jubilej 50 godina rada pri Leskovačkoj bolnici. Po rezultatima u dijagnostici i stručnosti lekara, Leskovačka služba za patološko-anatomsku dijagnostiku jedna je od vodećih u Srbiji. Rečeno je na obeležavanju pola veka rada ove službe. U vreme kada neke bolesti postaju sve prisutnije, uloga patologije u savremenom lečenju je još veća, naglasio je načelnik Goran Stanojević. On je najavio da će u sklopu rekonstrukcije opšte bolnice koja je u toku biti renovirana i ova služba, uključujući i nabavku savremenih aparata. Za nekih 5 do 7 dana uspevamo da potpuno adekvatne pH nalaze obezbedimo našim pacijentima. Nadamo se u toku ove rekonstrukcije bolnice da ćemo dobiti potpuno nove prostorije i da ćemo imati prilike da se malo i modernizujemo što se tiče patohistologije, znači da pored klasične hematoksiline aozin dijagnostike, otprilike možemo da radimo i histohemiju i imunohistohemiju. Tako da se nadam da ćemo za sledećih 5 do 6 godina dobiti kompletno novu opremu i da ćemo potpuno biti modernizovani i da ćemo moći onda da odgovorimo čak i nekim vrlo suptilnim pH nalazima koje za sad moramo da šaljemo na institute za patologiju u Nišu, u Beogradu ili Novom Sadu. Prisutna je u ime lokalne samouprave pozdravila zamenica gradonačelnika Leskovca Jasmina Ranđelović. Vas, drage kolege, odlikuje preciznost, strpljenje, emocionalna stabilnost i vaše rad je od neprocenjive važnosti za funkcionisanje jedne zdravstvene ustanove. Obeležavanju značajnog jubileja prisustvovali su predstavnici Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i Udruženja patologa Srbije. Služba za patologiju bolnice Leskovac je zaista primer krajnje profesionalnog rada koji se održava već decenijama i ja im zaista u svoje ime i u ime celog zdravstvenog sistema
želim da tako nastave i da što kvalitetnije u budućnosti rade, što će im biti od strane države i omogućeno. Patologija i patolozi su obično lekari iz senke koje niko ne vidi i teško se nekako prepoznaju. A mi smo ti koji dajemo konačnu dijagnozu, znači šta pacijentu konačno, naša dijagnoza je definitivna dijagnoza i na osnovu te dijagnoze se dalje kliničari i lekari rukovode kakva će terapija biti. Obeležavanju jubileja prisustvovao je i veliki broj patologa iz cele Srbije, kao i lekari iz Crne Gore i Kosovske Mitrovice. Služba patologije pri tadašnjem zdravstvenom centru u Leskovcu počela je sa radom septembra 1969. godine. U nastavku panorame saznaćete koje priznanje je dobila Leskovačka lokalna samouprava na 8. Dunavskom biznis forumu, održanom juče u Master centru Novosadskog sajma. Kako je proteklo otvaranje 10. sajma automobila u Nišu i kako nas vreme očekuje sutra. Grad Leskovac dobitnik je još jednog priznanja na Dunavskom biznis forumu, održanom juče u Master centru Novosadskog sajma. Ovoga puta Leskovcu je pripala povelja Dunavski kapetan u kategoriji najprepoznatljivija gastromanifestacija regiona za organizaciju Leskovačke roštiljade. Povelja je na 8. po redu forumu uručena gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću. Navedeno je u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika. 8. Dunavski biznis forum održan je uz pokroviteljstvo Privredne komore Srbije u organizaciji Medija i Inventa, Unije poslodavaca Srbije i Instituta evropskih regiona iz Salzburga. Kako je navedeno u saopštenju za javnost, povelja je gradonačelniku Cvetanoviću uručena uz obrazloženje da se veoma vrednuju dosadašnji rezultati u radu na povezivanju ljudi, ideja i tržišta u Jablaničkom okrugu i Srbiji, kao i razvojna perspektiva grada Leskovca. Gradonačelnik Cvetanović nakon preuzimanja povelje izrazio je veliko zadovoljstvo činjenicom da je Leskovcu pripalo još jedno priznanje Dunavskog biznis foruma nakon uručenja povelje Dunavski kapetan u kategoriji pametnih gradova, kao i priznanja Zlatni ključ i kapetan Miša Anastasijević, zaključeno je u saopštenju. U okviru 7. sajma tradicionalnih proizvoda i rukotvorina u Brestovcu je po drugi put održana manifestacija Izađi mi na teglu, čiji je cilj promocija ajvara kao jednog od srpskih brendova. U pripremi najboljeg ajvara takmičilo se 15 ekipa. Svi takmičari imali su obavezu da donesu samo kuhinski pribor, dok je sve ostale sastojke obezbedio organizator ovog događaja, asocijacija Bašta Mašta. Pečeš, pa ljuštiš, pa cediš, melješ i praviš. I šta posle ide u taj sastojak? E, pa sad ne možemo sve da kažemo. I kako je sova? So, zejtin, šećer, sirće, ali vinsko sirće ja stavljam. Ispećemo papriku, oljuštimo, ocedimo, sameljamo i onda posle upražimo. Ali imate neki poseban recept? Pa imamo. A smem da kažem. To je tajna kuhinja, to se ne govori. Manifestaciju Izađi mi na teglu u Brestovcu zvanično je otvorila folklorna sekcija pri Domu kulture u Pečenjevcu, a potom je nastupio i hor Branka Radičevića. Direktor Doma kulture Brestovac Miloš Ranđelović istakao je ovom prilikom da je ova manifestacija na pravi način upotpunila sajam tradicionalnih proizvoda i rukotvorina. Iz godine u godinu smo se menjali, širili i razvijali našu ideju da na ovom mestu spojimo tradicionalno i moderno. U ime grada Leskovca prisutnima se obratila pomoćnica gradonačelnika Kristina Vasiljković. Leskovački kraj nadaleko je poznat po ukusnim gastronomskim specijalitetima i ponosni je nosilac čak tri brenda, a to su Leskovački roštilj, Sprža i naravno Ajvar. Naše domaćice su neprikosnoveni čuvari recepta za najbolji i najukusniji ajvar. Zbog toga verujem da je to glavni razlog zašto je karavan Izađi mi na teglu od prošle godine u našem kraju jedino dva puta dolazi.
Finalno takmičenje Izađi mi na teglu, koje će okupiti pobednike iz svih gradova, održat će se 12. oktobra u Beogradu, gdje će vlasnik pobedničkog recepta poneti titulu najboljeg ajvar majstora u 2019. godini. Inspirisani posebnom magijom Juga Srbije, preduzetničkim duhom vrednih i veštih ljudi, Coca-Cola sistem odlučio je da pokrene projekat Stižemo sa Juga kako bi pružio podršku malim proizvođačima hrane ovog dela Srbije u promociji proizvoda i daljem poslovnom razvoju. Zajedno sa partnerima, Privrednom komorom Srbije i Smart kolektivom, kompanija je odabrala 9 sjajnih preduzetnika južno od Beograda, koji su dobili priliku da kroz mobilne prodavnice direktno promovišu i prodaju svoje proizvode u više od 10 gradova Srbije tokom ove jeseni. Pored putujućih radnji, preduzetnici su dobili priliku da unaprede svoje poslovanje i kroz online platformu, tačnije da koriste sajt stizemsajuga.rs posredstvom koga će direktno prodavati i promovisati svoje proizvode. Druženje sa predstavnicima Jastrebačke priče iz Jastrebca, Vinarije Status iz Svrljiga, Agro Iris zadruge, Fišeka iz Varvarina, Organic Tea Serbia iz Niša, preduzeća Hrono iz Leskovca, Radenske ruže iz Lebana, Polo iz Čačka i Naninog recepta sa Juga iz Vranja nastavlja se i u oktobru. U okviru tradicionalne manifestacije Izađi mi na teglu, slavni karavan stiže u Leskovac 5. oktobra, kada će i naši sugrađani imati priliku da se upoznaju sa ovim vrednim ljudima, probaju i kupe kvalitetnu zimnicu sa autentičnim ukusom Juga Srbije. U Nišu je danas otvoren 10. sajam automobila, motora i prateće opreme. Auto Moto Fest otvoren je za sve posetioce od 10 do 20 časova i trajaće do nedelje 6. oktobra. U naredna 3 dana u hali Čajer u Nišu posetioci će, kako je najavljeno, moći da među stotinak brendova automobila po prvi put u Evropi vidi 6 najnovijih vozila. Jedna od atrakcija sajma je svakako i električni automobil, čija je sajamska cena oko 15.000 evra. Naše vozila imaju mogućnost punjenja i na kućnoj 220 volti utičnici i na brzim punjačima. Autonomija vozila deklarisana je 257 km. Ukoliko se vozilo puni u noćnoj tarifi, cena 100 km je oko 20 dinara, znači cena vožnje, tako da kažem, ta razlika u visokoj početnoj ceni se nadoknadi jeftinom eksploatacijom, s obzirom da električna vozila imaju izuzetno jeftino održavanje, što se tiče nema, znači, filtera, ulja, dizni, turbina, znači tako da je održavanje jednog električnog vozila u odnosu na konvencionalno vozilo višestruko jeftinije. Nišlije su veoma ponosne na ovaj sajam koji, kako istaknuto prilikom svečanog otvaranja, nije značajan samo za grad Niš, već i za ceo jugoistok Srbije. Šta da vam kažem nakon 10 sajma? Stvarno mi je puno srce i srećan sam zato što je ovo jubilarni 10. sajam automobila u našem gradu. Niš je zaslužio da ima ovakvu jednu manifestaciju i verujte mi da nije lako napraviti jednu ovakvu priču i jednostavno na neki način prezentovati grad Niš, ali prezentovati celu jugoistočnu Srbiju. Sajam automobila, motora i prateće opreme u Nišu organizovao je City Marketing Centar pod pokroviteljstvom grada Niša. U okviru Leskovačkog festivala mladih pozorišnih stvaralaca Metamorfoza u Narodnom pozorištu u Leskovcu sinoć je izvedena predstava Pad Centra za kulturu u Svilajncu. Predstava Pad, prema rečima reditelja Kokana Mladenovića, u centar događaja stavlja gradilište koje označava mesto vidljivog društveno-političkog pada i moralnog sunovrata zemlje u kojoj živimo. Pad je priča ispričana iz vizure jedne devojčice koja je izgubila oca. Svoje ličnog u predstavi nosi mnogo emotivnog naboja i pobune koje treba da nas podstakne da uvidimo da ljudi nisu brojevi, već da nam se dešava tragedija koja ostavlja ogromne posljedice, posebno na porodice, ali i na društvo, rekao je jedan od glavnih protagonista predstave Pad, Branislav Trifunović. Pad ima jedno višeznačno tumačenje, mislim da je to pad celog društva, jer smo mi dozvolili da ljudi ginu i da to više nije ni vest u novinama. Velika je odgovornost za takav lik koji, mislim, priča o jednoj groznoj stvari, o smrti njenog oca,
koji cepa srpsku zastavu, koje prosto jer optužuje državu za nešto što se desilo njenom ocu, pošto niko nije odgovarao za to, niko nije kažnjen, i to su i ta pitanja koja se postavljaju publici jer ona želi da nađe odgovor koji ne može sama da pronađe. Ja ne bih bila pesimistična u tom pogledu jer mislim da nas ima dovoljno mladih koji smo spremni da menjamo neke stvari i da kroz onim čime se bavimo nekako pokažemo svoj stav i da se trudimo da nam bude bolje jer od kukanja nemamo ništa. Predstava Pad rađena je po tekstu Branislave Ilić i Kokana Mladenovića, koji je i reditelj predstave. Likove tumače Jelena Blagojević, Branislav Trifunović i Nina Nešković. Povodom meseca solidarnosti predstavnici udruženja obolelih od multiple skleroze Jablaničkog okruga posetili su ustanovu za odrasle i starije. Oni su ovom prilikom uručili simbolične poklone korisnicima usluga ove ustanove. Jedan deo nakita koji je podeljen ženama u ustanovi za odrasle i starije izrađen je na kreativnim radionicama organizovanim od strane MS udruženja Jablaničkog okruga. Ove radionice održane su u okviru projekta javnih radova Nacionalne službe za zapošljavanje, rekla je sekretar udruženja Mila Miloševski. Delimo poklone, zavisno od prilike i sve to, prodajemo isto, učestvujemo na sajmovima, imamo poziv sada da krajem oktobra učestvujemo na sajmu knjiga sa svojim radovima, tako da uvek smo za saradnju i za pomoć, bez obzira što je i nama pomoć potrebna. Kako je istaknuto ovom prilikom, drugi deo nakita koji su izradili članovi MS udruženja biće uručen udruženju MNRO, odnosno dnevnom boravku duga. Prema najavama meteorologa, za dane vikenda i početkom naredne sedmice očekuje se stabilizacija vremena, ali će i dalje biti poprilično sveže. Detalji u vremenskoj prognozi. U subotu ujutru biće hladno u svim krajevima. U planinskim predelima biće uslova za pojavu prizemnog mraza. Tokom dana doći će do porasta dnevnih temperatura koje će se kretati između 13 i 17 stepeni, a u planinskim predelima ispod 10 stepeni. Očekuje se promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Ponegde na jugu i jugoistoku moguća je kratkotrajna slaba kiša tokom jutra. U nedelju će biti za stepen 2 toplije u većini krajeva. Slično vreme zadržat će se i u prvoj polovini sledeće nedelje. Biometeorološke prilike će imati nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika, zato im se savjetuje redovno uzimanje terapije i smanjenje aktivnosti. Meteoropatske reakcije u formi glavobolje, razdražljivosti i reumatskih bolova bit će u drugom delu dana u pojačanju. Vreme je da se pred kraj panorame još jednom osvrnemo na vesti dana. Na osnovu predloga izmene i dopune programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Leskovca za 2019. koji su usvojili članovi gradskog veća na danas održanoj sednici, stekli su se uslovi za isplatu poljoprivrednih proizvođača u iznosu od 50% u vrednosti računa bez PDV-a, a koji su podneli svoje zahteve na konkurs za dodelu podsticajnih sredstava. Na javnom nadmetanju za prodaju zemljišta i lokala u javnoj svojini grada, koje je održano u Skupštinskoj sali, samostalno zanatsko-trgovinska radnja Bici i deo Frenki kupili su dve parcele na lokaciji bivšeg Jugekspresa, dok je preduzeće Bagdala Gradnja kupilo lokal u ulici Svetozara Markovića. Zaposleni na službi za patološko-anatomsku dijagnostiku Leskovačke opšte bolnice danas su u prisustvu kolega iz drugih gradova, predstavnika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i ostali gostiju iz zemlje i regiona obeležili jubilej 50 godina rada pri Leskovačkoj bolnici. Poštovani gledaoci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji.